Bosni i Hercegovini kao zemlji u tranziciji sa nerazvijenom ekonomijom i još slabijom diplomatijom potrebna je pomoć, jer se očigledno sama ne može izboriti sa svojim problemima. Mnogi političari, a i veliki dio javnosti, smatra da se rješenje nalazi u članstvu u Evropskoj uniji. No da li je Evropska unija naš pravi saveznik? Intelektualci Kruga 99 u svojoj redovnoj sesiji pod nazivom Nužnost novog političkog diskursa u Bosni i Hercegovini raspravljali su upravo o ovoj problematici. Jedna značajna ravnodušnost Evrope koja traje prema Bosni i Hercegovini iskazuje se na način da mi moramo se konačno upitati o strategiji Bosne i Hercegovine kako dalje. Ako Evropa odnosi se na ravnodušan način prema Bosni i Hercegovini, ako i dalje Evropa ravnodušno posmatra kako Bosna i Hercegovina nalazi u luđačkoj košulji Daytonskog sporazuma i ne može da krene dalje. Ako Evropa sa odobravanjem prihvata činjenice sile, a ne pravde i morala, onda Bosna i Hercegovina mora postaviti pitanje kako dalje tražiti poziciju svoju u kontekstu drugih eventualnih saveznika u svijetu. Mi smatramo da je sad jedna od najnužnijih političkih, intelektualnih, pa ako hoćete i svih drugih aktivnosti stvaranja jednog pokreta otpora u Bosni i Hercegovini. Otpora podjele Bosne i Hercegovine, otpora uništavanju i destrukciji ove zemlje. Takav jedan pokret otpora mora biti nadstranački, on mora biti prije svega usmjeren na one snage koje su zato da Bosna i Hercegovina kao država i društvo opstanu, a da ne budu dalje destruisani. Također bilo je riječi i o odnosu Evropske unije prema Dejtonskom sporazumu i unutrašnjem uređenju naše zemlje. Mi se ponašamo kao da je entitet RS nastao pjesmom ptica ili nekom slučajnom, jeli, Deus ex machina operacijom. Dakle, mladi ljudi i mediji trebali bi znati da na prostoru Bosne i Hercegovine je se desio genocid i da je genocidom 1992. i 1995. godine napravljeno jedno veliko, strašno djelo s kojima mi ne možemo, zbog kojega mi ne možemo da idemo dalje. Mi nismo uspjeli iskoristiti mehanizme presude iz 2007. godine kojima je u presudi u kojoj je jasno rečeno šta se desilo u Bosni i Hercegovini, odnosno šta se desilo u rejonu Srebrenice, i mi smo uspjeli našom naivnošću ili ne znam nečim drugim da izbjegnemo da koristimo sredstva presude koja su rekla da je vojska i policija entiteta RS napravila genocid. Molim vas, recite mi gdje to danas u svijetu, na kojem to mjestu danas u svijetu, mislim Evropski i Zapadni svijet, genocidno se može napraviti neki entitet i da on postoji, i da on prkosi i da ima veto nad državom Bosnom i Hercegovinom. Učesnici Kruga 99 poručili su medijima da je Bosna i Hercegovina njihova i naša država, da razvijaju bosanski interpretacijski diskurs i da se iz medija u Sarajevu čuje bosanski duh.